Od kraja prošle godine traju pregovori između sindikata policijskih službenika i vlade Tuzlanskog kantona. Iako su u početku i sindikata izričito bili protiv bilo kakvog dogovora koji ne podrazumijeva izjednačavanje s plaćama u federaciji, na kraju su se s vladom ipak našli na pola puta. Kolektivni ugovor, umjesto 3 miliona koliko košta ispunjavanje svih želja policajaca u kantonu, budžet će koštati 1.100.000 maraka, budući da je posljednjeg radnog dana u ovoj sedmici u prostorijama kantonalne vlade ugovor potpisan. Kolektivnim ugovorom riješena su neka od gorućih pitanja za policijske službenike. Ovdje prevashodno znači noćni rad koji je regulisan, znači onaj kolektivni ugovor koji se plaća 40% po satu, znači noćnog rada. Zatim imamo onaj prava policijskih službenika, to je otpremnina u penziju koja se isplaćuje prilikom odlaska u penziju, to je u visini od 6 plata koje je policijskom službeniku isplaćena kao u posljednjem mjesecu znači službe. Velagić je pohvalnim ocijenio ranije potpisani sporazum s vladom Tuzlanskog kantona kojim je omogućeno povećanje plaće za 4 najniža čina policijskih službenika u visini od 6,5%, ali je naglasio i da se nada da će u budućnosti doći do izjednačavanja plaća svih policijskih službenika na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Premijer Tuzlanskog kantona Jakup Suljkanović ističe da je vlada Tuzlanskog kantona materijalno i tehnički opremila službenike policije, uredivši prostore u kojima rade službenici ministarstva, te da je potpisivanje kolektivnog ugovora nastavak dobre saradnje. Činom današnjim koji smo potpisali, znači kroz kolektivni ugovor, pokušavamo dakle učiniti pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova na neki način još boljim i zadovoljnijim u izvršavanju svojih svakodnevnih zadataka i da taj sektor dakle bezbjednosti na neki način podignemo na jedan viši nivo. Kako je istaknuto i ove godine, kroz program kapitalnih ulaganja vlada Tuzlanskog kantona 115.000 konvertibilnih maraka planira za rekonstrukciju i investicijsko ulaganje u objekat u kampusu univerziteta koji je dodijeljen na korištenje Ministarstvu unutrašnjih poslova u cilju njegovog osposobljavanja za funkcije i rad policijskih organa.